Povodom obeležavanja 23. aprila Dana Vojske Srbije, pripadnici gardijske brigade izvršili su juče po naređenju predsjednika Republike i vrhovnog komandanta Vojske Srbije Aleksandra Vučića počasnu paljbu u prisustvu zamenika načelnika generalštaba Vojske Srbije generalmajora Petra Cvetkovića i mnoštva Beograđana na Savskom platovu je po dizanju zastave i intoniranju himne Republike Srbije Bože pravde izvršena počasna paljba sa 10 plotuna iz 6 artiljerijskih oruđa. Potpredsjednik vlade i ministar odbrane dr. Nebojša Stefanović položio je danas venac uz vojne počasti na spomenik neznanom junaku u Navali povodom Dana vojske 23. aprila. Ministar Stefanović je venac položio u pratnji načelnika generalštaba Vojske Srbije, generala Milana Mojsilovića i komandanta ratnog vazduhoplovstva i PVO-a, generalmajora Duška Žarkovića, a u spomen knjigu upisao je: istrajan, ponosan i hrabar. Baš takav je naš narod. Opstao je uprkos brojnim iskušenjima kroz vekove, zahvaljujući nesalomivoj jačini duha i volje. Srpski vojnik, njegovo je oličenje. Naši besmrtni junaci, i danas vam odajemo poštu, jer su vaša žrtva, herojski podvizi, nezamenljivi uzor jedinicama i komandantima Vojske Srbije. Ostavili ste im u amanet slobodnu otadžbinu. Inspirisani vašim delima, i danas časno nose vojničku uniformu i nikada ne posustaju u borbi za bezbednu i bolju Srbiju. Bili biste ponosni na njih. Heroji, večna vam slava i hvala. Na Cveti 23. aprila 1815. godine u Takovo je podignut drugi srpski ustanak koji predstavlja istorijsku prekretnicu u stvaranju moderne srpske države i vojske.